I kako smo i najavljivali, generalna direktorica za Evropu pri službi Evropske unije za vanjske poslove, Angelina Eichhorst, stigla je u Bosnu i Hercegovinu i gošća je dana uživo u nastavku. Želim joj dobar dan i dobrodošlicu. Thank you. Happy to be here. Drago mi je da sam danas ovdje. Možemo li malo više čuti o razlozima vaše ove dvodnevne, kako sam shvatila, posjete našoj zemlji? Nažalost, evo, kratka posjeta, ali nadam se da će biti dobra, jer naravno pravi je trenutak za Bosnu i Hercegovinu da napravi iskorake na evropskom putu ka članstvu. Dakle, cijeli proces pridruživanja je vrlo visok prioritet. Osjetim dobru energiju, osjetila sam evo i nakon što sam sletila i dolazim upravo sa sastanka u predsjedništvu. Sva tri člana predsjedništva su bili saglasni da je ovo pravi trenutak za rad, za djelovanje. Jako puno posjeta ste imali u tokom januara, zaista neverovatno, i to će se definitivno i nastaviti. Svi ponavljaju zapravo iste poruke da je sada pravi trenutak. Imamo otprilike nekih pet, najviše šest sedmica uoči naredne sjednice vijeća, Evropskog vijeća, tako da, kao što kažem, pravi trenutak, pa evo, možemo se dotaći naravno i nekih detalja i suštine. I tu sam naravno i povodom sastanka sa šest političkih direktora i zemalja regiona, tako da, dobre, uvijek prilika okupiti se. E da, primjećujemo svi mi da se dešava, mi to nazivamo diplomatska ofanziva ovdje u Bosni i Hercegovini. Vi kažete da osjetite da vlada dobra energija, ali hajmo malo konkretnije razgovarati. Nismo sigurni koliko su građani Bosne i Hercegovine saglasni da je dobra energija među domaćim političarima. Kako ocjenjujete ono što su napravili do sada? Mrdamo li se mi naprijed, a uoči mjeseca marta i Evropskog vijeća? Drago mi je da ste spomenuli građane, zato što to zapravo je uvijek i moje prvo pitanje. Kakvi su uslovi u kojima građani Bosne i Hercegovine žive? I ja ću to posebno sada naglasiti ovom prilikom, imajući u vidu da sada širom svijeta vam se javljaju ekonomska pitanja, egzistencijalna pitanja. Naravno, Bosna i Hercegovina ima pitanja i sigurnosti, stabilnosti, radnih mjesta, sve su to naravno pitanja koja se trebaju rješavati, ali sada imamo jednu dodatnu dinamiku, jednu žurnost da možemo pokazati Briselu, dakle, ne samo po ekonomskim pitanjima, već i u smislu usvajanja sve nužne legislative. Legislative koja mora proći sve procedure, uključujući parlamentarnu proceduru, i da se očuva ista ta energija i u Briselu. Naravno, ja razumijem da to možda nije prioritet u životima građana Bosne i Hercegovine, naravno, toga sam svjesna. Svjesna sam izazova s kojima se oni svakodnevno suočavaju, ali nadam se da ono što se zapravo dešava u različitim domovima, domu naroda, predstavničkom domu, naravno generalno, zakonodavnim tijelima, uključujući Federaciju i Republiku Srpska, da to barem nudi nadu građanima u jednu bolju budućnost, a ta budućnost je u Evropskoj uniji. Ali šta se dešava? Koliko ste zadovoljni s tim što se dešava? Još mnogo je zakona koji su na liste prioriteta, koji nisu ni dotaknuti, ni počeli da se otpetljavaju i za koje uopće ne možemo da prejudiciramo kako će se riješiti. Ono što je u ovom trenutku ključno, ključni zahtjev, naravno to je poduži spisak zahtjeva, ali ja bih rekla da je to recimo 1+3 i o tome smo razgovarali sa predsjedništvom. Prva stvar je Frontex, potrebno je započeti pregovore i to je vrlo važno kao jedan naredni korak u procesu pridruživanja. Tri ključna zakona koja se moraju usvojiti, zakon o sprečavanju pranja novca i finansiranju terorizma, zakon o sukobu interesa i konačno zakon o sudovima. Naravno, jako puno diskusija se vodilo na ovu temu. Svima nam je poznato da je prošle sedmice održan sastanak lidera vladajuće koalicije. Mi se nadamo i ove sedmice da će se takav jedan sastanak održati. Možda je važno ovdje naglasiti da mi zaista vjerujemo, i kada kažem mi, to nisam ja, nego 27 zemalja članica, mi istinski vjerujemo da je moguće da se ove odluke donesu. Dakle, konačno sve se svodi na odluke koje je potrebno donijeti, iskoristiti priliku i napraviti iskorak. Mogu li ovako postaviti stvari? Ako usvoje do marta ova tri zakona koja ste vi spomenuli,
bit će otvoreno, odnosno dato zeleno svjetlo Bosni i Hercegovini, ako ne, ništa od toga. Pokušavam simplificirati da građani dobiju kakvu takvu informaciju. Ukoliko ovi zakoni budu usvojeni, uključujući ili početak pregovora sa Frontexom, onda u tom slučaju predsjednica Europske komisije će biti u poziciji da izvijesti šefove država, vlada, zemalja članica koji se sastaju zapravo u trećoj sedmici marta, tada je zakazana sjednica Europskog vijeća, dakle svih 27 zemalja članica da izvijesti o sljedećem. Urađeno je to i to. Mislim, bila je u posjeti Bosni i Hercegovini, vidjeli ste zajedno sa premijerom Ruteom, zemlje koja je meni jako dobro poznata, naravno premijerom Plenkovićem. Dakle, bili su u principu u Bosni i Hercegovini da u ime svih lidera Europske unije naglase koji su koraci koje je potrebno poduzeti, pa tako da imamo prave informacije na osnovu kojih možemo donositi odluk. Ja ne mogu u ovom trenutku spekulisati i reći šta će biti odluka lidera, ali bila bi jako dobra dinamika kada bi se moglo reći da u Bosni i Hercegovini je ostvareno jako puno napretka i da će to zapravo argumente u ruke predsjednici komisije. Da. S obzirom da su oni stalno u nekom konfliktu, barem prema nama građanima, jeste li sad zapravo svi vi ovdje, pa evo i vi, gospodin Sattler danas u parlamentu, došli da ih pritisnete i da im kažete ajte napravite taj posao? Je li to to? Ovo je posljednja šansa? Ili nećete imati šansu sigurno još dugo? Ja nisam u poziciji ni na koga da vršim pritisak, nikoga da guram. Ja mogu reći, ovo vam je šansa, ovo vam je prilika, svi se nadamo da će se to desiti. Evo šta su neki scenariji. Mislim, ima jednostavno prilika političkih ili u životu koje ne želite da propustite. Ja znam da su mnogi dolazili i govorili, nemojte da propustite taj voz i propustite ovo ili ono, ali zaista ono što je ključno je da se iskoristi sadašnji trenutak koji može imati pozitivan ishod za sve, doslovno sve u Bosni i Hercegovini. A u konačnici odluka je u rukama lidera i naravno građana. Mislim, vi znate kako funkcioniše Evropska unija. Bosna i Hercegovina je podnijela zahtjev za članstvo, pa smo mi izradili mišljenje, pa kontinuirano i non stop radimo, dajemo savjete, preporuke sa svoje strane. I želim zapravo naglasiti da u protekle dvije godine u Briselu, dakle, doslovno radimo non stop, 24 sata dnevno. Vjerujte mi, dugo sam u institucijama, nikada nisam vidjela toliko rada, toliko energije koje se ulaže. Da, mi imamo rat na evropskom kontinentu, a u Bosni i Hercegovini vrlo dobro znate šta rat znači. Vi znate koji su ekonomski izazovi s kojima se suočavamo i to građani, naravno, osjete direktno u svojim novčanicima. I ovo su pravi momenti za instituciju da pokažu da su u stanju da donose odluke, da kažu imamo adekvatne informacije na osnovu koje možemo donijeti adekvatne odluke. Dakle, i to je važno. Mislim, evo, ja sam to vidjela sada na sastanku sa predsjedništvom. Nekada neke stvari morate pojašnjavati, razjašnjavati, bolje objasniti. Objasniti šta je evropski standard, šta se očekuje, šta se ne očekuje. Dakle, jedan kontinuirani, stalni dijalog i razgovor. Ja se nadam da od toga ima neke koriste za građane. Ja definitivno vidim u Briselu želju da na tome nastavimo da radimo i evo danas imate koaliciju na nivou Bosne i Hercegovine, imate vijeće ministara koji su već sa svoje strane donijeli cijeli niz odluka prošlog ljeta, ljeta, već nakon preuzimanja funkcije, tako da kapacitet postoji. Stičete li vi ponekad dojam, kao što će reći brojni analitičari u našem programu, da iako se deklarativno izjašnjavaju kao promicatelji evropskih vrijednosti i kao zainteresovani da Bosna i Hercegovina otvori pregovaračko poglavlje, da su suštinski zaista svi politički akteri u Bosni i Hercegovini, pogotovo u toj vladajućoj koaliciji, to? Promicatelji evropskih vrijednosti i oni koji zaista žele da Bosna i Hercegovina otvori vrata prema Evropskoj uniji. Vjerovatno ste čuli kritike gospodina O'Briena na račun domaćih političara. Jeste li saglasni s njima?
Ja sam zapravo u predsjedništvu postavila to pitanje. Da li vi istinski želite da ova zemlja bude članica Europske unije? I rekli su jednoglasno da žele. Mislim, ja godinama se sastajem sa liderima već unazad, evo godina, dolazim i u Bosnu i Hercegovinu. Onoga što vidim u medijima, nažalost, i u javnosti, je dosta nekih negativnih glasova, retorika, secesionizma, govora mržnje, širenja straha. Dakle, to je nešto što je prisutno u javnom prostoru. Ali istinski oni glasovi budućeg članstva, ekonomske perspektive, radnih mjesta, zdravstva, školstva, onog što je građanima potrebni, nekako ne dolaze do izražaja. Nisu dovoljno glasni. Mislim, ja naravno pratim svakodnevno rad medija u Bosni i Hercegovini. U krajnjem slučaju, to je naš dio posla i dio posla mojih saradnika i saradnika u Briselu i naravno u okviru naših kolega u Bosni i Hercegovini. I zapravo se, mislim, pitam odakle taj strah dolazi. I znam odakle dolazi, jer ima dosta poruka u javnom prostoru koje ne pomažu. I ja uvijek pitam zašto to ne preokrenete i radite pozitivno na tome. Zašto ne vidite da ova zemlja ima budućnost i perspektivu, da građani moraju imati povjerenje u institucije i da odluke koje se trebaju donijeti u istinu i budu donešene. I to je moj odgovor uvijek na ove negativne komentare. Ja uvijek pokušavam to da preokrenem u pozitivno. U krajnjem slučaju, to je posao jednog diplomate. Mi moramo raditi na iznalaženju rješenja za probleme i pronaći neki izlaz. Ali ja ću se opet vratiti na gospodina O'Briena i pitati vas, slažete li se, ako da, do koje mjere u kritikama koje je uputio i na situaciju aktualnu u Bosni i Hercegovini, kritikama direktno političarima, prozvao ih je i imenima i prezimenima i konkretno kritikovao i ovaj posljednji dogovor koji su oni napravili u jednom privatnom aranžmanu u Laktašima. Kako vi komentarišete taj dogovor? Mada mi više ne znamo je li to dogovor, nije li, javnost je dosta zvunjena. Ja jako dobro poznajem pomoćnika državnog sekretara. Godinama unazad smo sarađivali. Čak smo zapravo trebali zajednički da posjetimo Bosnu i Hercegovinu prošle sedmice. Međutim, ja nisam mogla doći zbog drugih obaveza u Briselu. Mi smo kontinuirano u kontaktu i Sjedinjene Američke Države su naš saveznik i partner i istinski vjerujemo i jedni i drugi da je top prioritet članstvo Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji. Moj neki dojam uvijek sa Amerikancima, i to vrijedi za ostatak Balkana i za Srbiju i Kosovo, svako od zemalja, svakog naših partnera, je da zapravo imamo jedinstven stav i čvrsti jedinstven stav. A ono što su neki pojedinačni komentari, mislim da ne moram komentarisati, kao što ni on vjerojatno ne bi komentarisao. Najvažnije je da mi blisko sarađujemo. Imamo različite pristupe. Uvijek imate različite pristupe nečemu. Evropska unija vrlo jasno je naglašavala, kada imate one koji su protivnici evropskog puta, nećemo okretati glavu. Vrlo jasno ćemo reći šta su naše očekivanja i šta su očekivanja građana. I to je suština Evropske unije. Naše vrijednosti, jedan dignitet ljudi, pravosuđe, mislim, zakoni o kojima pričamo, najvećim dijelom zapravo se i dotiču evropskih vrijednosti, dotiču se vladavine prava ili sprečavanje pranja novca. Mislim, to je izuzetno važno. Ako se ne usvoji takav zakon, to je itekako negativne posljedice donosi na zemlju i generalno i njen imidž i reputaciju. Ono što želim da kažem je da smo saglasni sa Amerikancima kada je riječ o članstvu Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji. To je ono što je najbitnije. Jesu li evropske vrijednosti ono što smo vidjeli ili iz tog, uslovno rečeno, dogovora iz Laktaša? Pogotovo u dijelu kad se govori o izbornoj reformi po prijedlogu HDZ-a, gdje se nazire negdje i uspostava neke vrste trećeg entiteta. Kako komentarišete taj dogovor? I have not seen a Laktaše... Ja nisam vidjela sadržaj
sporazuma u Laktaši. Prema našim informacijama, lideri koalicije su se sastali i mi to pozdravljamo naravno sa svoje strane. Generalno pozdravljamo da se sastaju, da razgovaraju, da postižu dogovore. Naravno, mi smo sa svoje strane pitali šta je zapravo dogovoreno, nismo nužno dobili najjasniji odgovor, ali važno je da će se sastati ponovo, evo, nadam se, ove sedmice. Međutim, stvar je u tome što je jako malo vremena ostalo. U okviru, evo, Evropskog vijeća 27 lidera se sastaju. Nekad mislite da je nemoguće, da neće nikad ništa dogovoriti, ali evo, pogledajte šta se desilo prošle sedmice u Evropskom vijeću. Na kraju su postigli sporazum oko jako, jako kompleksnih pitanja. Tako da, u principu, ovakvi sastanci lidera su izuzetno važni. Bilo to u Laktašima ili u okviru institucija, evo sada u parlamentu, sve je to dobro, sve je pozitivno. Međutim, ono što je važno, da šta god bude dogovor, da on je u skladu sa evropskim standardima. Tako da, i nama je želja, evo, da vidimo šta će biti ishod sastanaka. Nadam se da ćemo ga moći pozdraviti sa svoje strane, ali u ovom trenutku ono što je nama bitno je također jedan proces koji se vodi između domaćih aktera, lokalni proces, kako god to zvali, sve dok se to na tom nivou odvija razgovora međusobnih. Možete li reći građanima Bosne i Hercegovine, ukoliko sve ispadne dobro, jer to je želja većine građana Bosne i Hercegovine, to je njihovo opredjeljenje, Evropska unija, šta će to značiti ako dobijemo zeleno svjetlo, šta će to značiti za Bosnu i Hercegovinu? Šta će pogotovo značiti, evo, i u kontekstu vanjske politike? Da li će to značiti da će Bosna i Hercegovina morati uvesti, složiti se sa sankcijama Rusiji? Yes. Između ostalog, da. Onog dana, zapravo, kada postanete članica, u potpunosti ste saglasni sa svim odlukama koje smo donijeli. Evo, mi smo došli do 13. paketa sankcija protiv Rusije zbog agresije Rusije na Ukrajinu, i zemlje su saglasne, a i usklađenost Bosne i Hercegovine sa ovim deklaracijama i odlukama je 100% iz Bosne i Hercegovine. Tako da je vrlo važno i za lidere u Briselu da to vide i da vide da smo zajednički u ovome. I naravno, nije to samo Bosna i Hercegovina, to je i Crna Gora, i to je i Albanija, i Sjeverna Makedonija. Tako da je vrlo važno da vidimo jedno cjelovito opredjeljenje. Istovremeno, to znači da tokom vremena nije to samo usklađivanje sa zajedničkom vanjskom i sigurnosnom politikom, već je to cijela jedna gomila odluka koje je potrebno donijeti, koje moraju proći kroz zakonodavnu proceduru. Mislim, i kod nas zemlje članice i dan danas donose neke odluke koje su prethodno razmatrane u Briselu, pa se onda postavljaju pitanja iz nacionalnih zakonodavnih tijela zašto to moramo raditi. Pa morate, jeste članica. Mislim, to su pravila igre. To se očekuje. Vidite li Milorada Dodika kao neko ko je spreman na takve poteze? Prošli put kad ste bili, rekli ste da Evropska unija ima svoje granice, da neće dopuštati protuustavno djelovanje. Međutim, Milorad Dodik ne posustaje kad je u pitanju protuustavno djelovanje. Nastavlja sa secesionističkom retorikom. Ne poštuje institucije Bosne i Hercegovine. Građani se stalno pitaju zašto Evropska unija ne poduzme nešto konkretnije. Ja mislim da smo mi vrlo, vrlo jasni bili u svojim stavovima, i kao što sam rekla, bilo kakva retorika ili potezi koji su u suprotnosti sa suverenitetom, teritorijalnom integritetom ove zemlje, mislim, to je pravilo broj jedan. Dakle, bilo ko koji podriva ove temeljne principe momentalno će, naravno, suočiti se sa reakcijom Evropske unije, i bilo je reakcija Evropske unije. To su pitanja, kao što sam i prethodno govorila, to je
To su pravila. Pravila za koje se očekuje od lidera da ih poštuju. Jedan jedinstven set pravila za sve. I ja se nadam da su svi u Bosni i Hercegovini isto tako saglasni da ova zemlja treba ostati jedinstvena, suverena, sa svojim očuvanim teritorijalnim integritetom. Ali Dodik nije, oprostite što prekidam. Dodik nije. Nije nikakav problem, ali vrlo jasno sam to, ne samo ja, nego svi mi iz Evropske unije i zemlje članice, vrlo jasno smo to isticali. Ali ono što pokušavam da kažem je da nas to zapravo sve vraća na ono pitanje gdje moramo raditi na funkcionalnosti institucija, da institucije funkcionišu, da koalicija je u stanju da donosi odluku. Mislim, i stranke iz Republike Srpske su dio koalicije i oni donose odluke i te odluke se direktno tiču budućnosti Bosne i Hercegovine kao cjelovite zemlje. I to je ono što je meni najbitnije, ali ja neću bježati, niti će bilo ko od nas bježati od ozbiljnih razgovora koje moramo voditi ako neko pokušava da promijeni pravila igre. Onda Evropska unija itekako istupa. Da, samo nije jasna ta granica. Šta znači neko pokuša da promijeni pravila igre? Da li to sad u prevodu znači da je dok Dodik govori i poručuje da će se Republika Srpska ocijepiti, da ne priznaje Ustavni sud, dok ponižava sud Bosne i Hercegovine u toku njegovog procesa, to sve u redu, da će Evropska unija reagovati tek kad on nešto konkretno i uradi? Mislim, ne znam šta bi to treba uraditi, šta, da se ponovo naprave neki nemir u ovoj zemlji pa da se reaguje ili kako? It's really about do you want Bosnia and Herzegovina to be member of the European Union or not? Pravo pitanje je zapravo želite li ovu zemlju u članstvu Evropske unije ili ne. Za mene je to ključno pitanje. Naravno, ako se poduzimaju određeni potezi koji su u suprotnosti sa ustavnopravnim poretkom, s jedinstvenom Bosnom i Hercegovinom, pa dobro, kako onda takva zemlja može biti članica? Evo, to je pitanje koje ja postavljam. Kako takva zemlja može biti u Evropskoj uniji? Svi znamo šta su zadaci i šta treba uraditi, ali rješenja se trebaju naći u Bosni i Hercegovini između domaćih lidera, konstitutivnih naroda i ostalih, dakle svih građana, oni koji žive u Bosni i Hercegovini moraju zajednički doći do rješenja, a mi smo sa svoje strane vrlo jasno svoje očekivanja naveli. Mi ovdje vrlo često čujemo da postoje određene zemlje unutar Evropske unije, poput Njemačke ili evo Holandije, mi kažemo Holandije, Nizozemske, koje su striktnije, koje se pa možda čak i protive proširenju, striktnije su prema Bosni i Hercegovini. Šta je to što njima konkretno smeta? I može li se očekivati da se takvi stavovi promijene? Hoće li za njih biti dovoljno ovo o čemu smo malo čas govorili, dakle Frontex i ova tri zakona, pa da se da zeleno svjetlo Bosni i Hercegovini? You know, meni je veliko zadovoljstvo zapravo da je premijer Nizozemske lično došao, razgovarao sa liderima, predstavnicima institucija, predstavnicima civilnog društva. Evo, njemački ministar također zapravo bio je u predsjedništvu prije nas i zapravo vam pokazuje da zemlje članice imaju mnogo veći interes nego što je bio slučaj unazad koju godinu kad sam ja dolazila na pregovore koje su se vodili. Vrlo malo je posjeta bilo, sada je interes intenziviran, veće prisustvo. Pokazujemo zapravo da želimo da pomognemo, ali ne možemo mi sami, ne možemo mi to umjesto vas uraditi. Mi moramo vidjeti jedan proces, politički proces donošenja odluka. I vidite drugačiju dinamiku i u okviru vijeća kod svih 27 zemalja članica. Više puta sam bila svjedok sastanaka lidera uz podpredsjedavanjem Michela, uz prisustvo visokog predstavnika Borela, pa imali smo pozitivne odluke u decembru. Naravno, neki su možda bili razočarani da Bosna i Hercegovina nije dobila otvaranje pregovora u decembru, ali svakako je to proces, mislim, cijeli niz jedan neizbježni koraka, ali vidjeti uopšte iz prve ruke, svjedočiti u prostoriji zaista dobrim i pozitivnim namjerama da se radi i sarađuje sa ljudima u Bosni i Hercegovini je samo po sebi sjajno. Tako da, da,
Evo, ima nekih zemalja članica, ali sad smo malo u drugačijim okolnostima i prilikama. Vidjet ćemo kako će ići. Mislim, neko ko ovoliko dugo radi u institucijama, vjerujte mi, nikad ne mogu reći šta će biti konačna odluka lidera. Odluka je u njihovim rukama i mi implementiramo kakva god da je njihova odluka, ali zaista, zaista dobar pravi trenutak. Ne želim pokvariti optimizam, biti pesimista, ali evo možda da damo dodatno krila. Šta je na kraju vaša poruka političarima, možda zapravo na prvom mjestu građanima ove zemlje? Šta ako propustimo ovu šansu? Šta ako se ne desi ovaj dobri scenarij koji ste govorili na početku? I kako će uopće na dalji proces proširenja utjecati izbori u samoj Uniji koji predstoje? Treba li nas to zabrinjavati? Ja jesam optimista, ali istovremeno sam i realna. Optimista sam zato što mi je jako puno stalo do ove zemlje, jako puno mi je stalo do građana. Evo i vi ste stavili naglasak na građane. Ja se najiskrenije nadam da će vidjeti jednu bolju kvalitetu života, egzistenciju, školstvo, zdravstvo, radna mjesta, sve ono što smo spominjali, ali to je naravno primarno zadaća domaćih institucija, ali i mi sa svoje strane smo tu da pomožemo. Znate koliko pomaže finansijski Evropska unija, zaista na svakom pedlju ove zemlje, gdje god radimo, pokušavamo da osiguramo konkretne alate političarima sa kojima mogu raditi i osigurati konkretne opipljive rezultate za građane. E sada, što se tiče poruke za političare, rekao sam vam, evo već u Briselu, doslovno 24 sata non-stop radimo, nema puno sna i spavanja, jer uvijek moramo rješavati neka pitanja koja se jave zbog ovog pitanja žurnosti, hitnosti. Ne dolazim ja baš tako često u Bosnu i Hercegovinu da kažem da je sad baš hitno. Obično zagovaram, dajte da još jednom pokušamo, kao što je tu bio slučaj sa izbornom zakonom. Međutim, ova je put, ovo je šansa koju ne trebate predugo čekati da je iskoristite. Zadržite ovu dinamiku, pratite dinamiku i intenzitet institucija u Evropskoj uniji, energiju s kojom rade lideri. Šansa je tu i treba iskoristiti. Ja se nadam da će se to i desiti. Hvala vam lijepo. Dakle, još jedan put Frontex, zakon o sudovima, zakon o sukobu interesa i zakon o pranju novca. That's it. Hvala vam lijepo. Thank you. Hvala lijepo. Gospođa Angelina Ajhorst, generalna direktorica za Evropu pri službi Evropske unije za vanjske poslove, ekskluzivno je govorila u toku svoje dvodnevne posjete našoj zemlji za dan uživo i N1 televiziju. Idemo na reklame. Ostanite s nama.